Rod šljiva povećan je za oko 10% u odnosu na prošlu godinu. Srbija ima oko 50 miliona rodnih stabala šljive, koje daju oko 500.000 tona voća, što znači da se ove godine očekuje rod od oko 550.000 tona šljive. Međutim, ono što nas prati svaki godin, to je da najveći procenat tog roda ode u preradu u voćne rakije, odnosno u rakiju, u šljivovicu. Svega neki 6% ode u preradu sa suvu šljivu i svega 2% ode u preradu slatka džemova i pekmez od šljiva. Šljiva i proizvodi od šljive najčešće se izvoze u Evropsku uniju i Rusiju. Izvozimo i svežu i smrznutu šljivu, kao i suvu šljivu, čime ukupno zaradimo oko 23 miliona evra. U Privrednoj komori kažu da moramo dodatno povećati naš izvoz. Da bi se to sve povećalo, s obzirom da je rod dobar, treba uraditi stimulaciju proizvodnje. Stimulaciju u smislu i pravilnika i zakonodavstva, odnosno primjene global gapa. Treba raditi regionalizaciju, znači koji su to krajevi Srbije koji će biti prepoznati od strane države za proizvodnju ovog voća i naravno da niko nikome ne može da zabrani šta će da proizvodi na svom imanju, ali posticajima bi se uradila ta regionalizacija i na taj način stimulisala. Dodatni problem je prema rečima Budimovića to što u Srbiji većinom postoje domaćinstva koja imaju malu proizvodnju, te je potrebna strategija koja će opredeliti ljude da se dugo bave ovim poslom i ukrupnjavaju posede.